Dinamik i 6 Petar Popović. Još jednom na kraju, poštovani gledalci, Kemofarm Crvena zvezda 105-87, sjajna igra, sjajna pobjeda Kemofarma i dobra najava za meč u sredu za revanš osmine finala Kupa Koraća protiv Daruša Faki. Poželimo košarkašima Kemofarma i Crvene zvezde mnogo sreće i uspeha u revanš mečevima na međunarodnoj sceni. Oproštamo se od vas, poštovani gledalci, nadamo se da ste uživali u ovom zaista jedinstvenom košarkaškom prazniku na programu televizije Banat. Prijatno i laku noć. Poduzima za kratko Peković loptu protivniku, no lopta je u autu i bit će to napad Daruša Fake. Rođens pa Kose Oglu. Kose Oglu. Pod košem Johnson, lična Zečevića, slobodno bacanje za Nathaniela Johnsona, izmena, menja Lukajić, ući će sa brojem 7 Ivan Stefanović prvi put, a izlazi Aleksandar Zečević. Od početka ne ide Zečeviću, ali, kažem, ima još vremena. Kad se razigra, Zečević u nizu pogađa i to je svakako ono na što treba računati. Dovoljno je Zečeviću samo minut i dva pa da uradi mnogo. Oba puta precizan Johnson sa linije slobodnih bacanja. Prvi poeni Nathaniela Johnsona u prvom periodu zaustavljen Amerikanac. Nadamo se da neće imati priliku u ovoj drugoj četvrtini da se razigra. Greška naših košarkaša, izgubljena lopta kod Seoglu. Rodgers, guranja, ali ne sudi ništa. Kazaro, još jedan sada pogodak Johnsona i to prva trojka, 18-10, minut 45 sekundi igre u drugom periodu, 18-10, sada već 8 poena prednosti za domaće. I da vidimo sada lična greška u napadu Stefanovića i odmah reaguje Lukajić. Odmah time out, dakle posle dva minuta igre u drugom periodu Lukajić je zatražio time out. 18-10. Johnson sada mala serija, prvo dva poena sa linije slobodnih bacanja, pa onda trojka. Treba zaista povesti računa da se ne razigra krilo Daruša Fake. Kose Oglu. Johnson. Pre Johnsona Peković. Ide Kose Oglu. Evo sada i trojke Ekima. Okunski i Ekim najbolji u redovima Daruša Fake od početka susreta. Druga trojka domaćih, 7 poena Ekima. Peković, lopta za Kemofarm. Peković vraća loptu u igru. 21-10, vođstvo Daruša Fake, promašio je sada i Videčić, Kose Oglu. Greška Kose Oglua i lopta za goste. Evo i u dnu vidite Erdogana Ersoglua i klupu Daruša Fake. Videčić pa
Stefanović, Vidačić. Stefanović. Pogodak Ivana Stefanovića, 21-12. Dakle, posle 6,5 minuta igre, prvi poen Hemofarma. Još jednom pogodak domaćih, i to trojka Johnsona, već druga trojka Johnsona, 8 njegovih poena. 24-12 je, 3 minuta 40 sekundi igre u drugom periodu. Dakle, 13 razlike u vršcu, a sada već evo 12 poena prednosti za domaće. Lopta za Hemofarm. Peković, Ivanović, Vidačić, Peković, Stefanović, Marko Ivanović, trojka Ivanovića, 24-15. Treća trojka Hemofarma. Na drugoj strani takođe tri trojke, dve Johnson i jednu Ekin. Sada lična greška Stefanovića. Loptu u igru vraća Johnson. Rodgers. Rodgers 5 sezona igrao u Tofašu. Uhvatio se za obruč Johnson, hteo je atraktivno da zakuca, ali načinio je kardinalnu grešku. Ostaje 24-15. Vidačić, 24-17. Smanjuje Hemofarm. Slobodno bacanje još za Dragoljuba Vidačića zbog prekršaja. 24-17. 4 minuta 35 sekundi igre u drugom periodu. Prilika da se prednost od 12 poena svede na 6. Dragoljub Vidačić odličan u vršcu. Najbolji u svojoj ekipi od početka ovog susreta. 24-18. Tamo dominiraju pod obručem Hemofarma domaći košarkaši. Pogodak Okunskog, 26-18. Ističe peti minut igre. Gubi loptu Stefanović, ali ponovo prilika za napad Hemofarma. Peković. Peković, Djogo. Pravi Đorđe Djoga, Ekin. I neuspešan napad Hemofarma. Kahjaoglu. Lopta u autu. Kraj Okunskog, Marko Ivanović. Promašio je Rodgers. Napad Hemofarma. Stefanović. Lična greška broj 5 Ekim. Slobodno bacanje za Ivana Stefanovića. 5 minuta 43 sekunde igre. Stefanović do sada 2 poena. 26-19.
drugi put nema pogotka. 7 poena prednosti za Daru Šafaku. Kahjaoglu. Johnson. Greška Rodgersa. Vidačić pa Djogo. Peković. Dobro je čuvan Stevan Peković. Do sada samo ona jedna trojka. Nije uspeo Vidačić. Johnson. Kahjaoglu. Okunski, gubi loptu Okunski, Djogo ide i faul nad Đorđem Djogom, načinio je Kahjaoglu. 6 minuta 36 sekundi igre u drugom periodu, slobodna bacanja za krilnog centra ekipe iz Vršca. Djogo do sada 3 poena. Trojka kojom su Vršćani prvi put došli u vođstvo u 5. minutu susreta. Bilo je 5-4. Sada je 26-19. Neprecizan Djogo u prvom pokušaju. Kahjaoglu. Još jednom Kahjaoglu za 3 poena. Neoprezna odbrana domaćih. Trojka Kahjaoglua i 29-20. Ističe 7 minuta igre u drugom periodu. Blokada Rodgersa, lopta je za Daru Šafaku. 29-20, 9 poena prednosti za domaću ekipu. Ekim Kahjaoglu. Još jednom Kahjaoglu, sada Johnson, Okunski. Okunski i Ivanović, prošao je Okunski 31-20. 10 poena Aleksandra Okunskog. Nema pogotka Ivanovića, lična greška. Zapravo bio to Peković. Lična greška, dakle, i slobodno bacanje za Stevana Pekovića. Ni Peković ne uspeva sa linije slobodnih bacanja, kao i malo čas Djogo i pre njega Stefanović. Oni su imali polovičan uspeh, da vidimo Peković drugi put pogađa. 31-21, 7 minuta 45 sekundi igre u drugom periodu. Kahjaoglu. Bio je to 4. poen Stevana Pekovića. Rodgers. Rodgers, rekoh, pre Daru Šafaka igrao 5 sezona u Tofašu. Zakucavanje Johnsona 33-21. Ponovo, dakle, 12 poena prednosti za Daru Šafaku. U 4. minutu bilo je 24-12, sada evo 33-21. Peković, Ivanović, Stefanović. Vidačić. Još jedna izgubljena lopta. I evo sada zakucavanja Rodgersa, 35-21. 35-21, sada je to već rezultat koji bi vodio
Daru Šafaku u četvrtfinale Kupa Radivoja Koraća. I da vidimo šta su sada sudije dosudile. Lična greška, broj 15, čini mi se, Okunski faul. Na liniju slobodnih bacanja će Peković. Minuti i 5 sekundi do kraja poluvremena. Prvi put sada u igri sa brojem 4 Serdar Čaglan umesto Aleksandra Okunskog. 35-21, prilika da Peković smanji vođstvo. Malo čas jedan pogodak i jedan promašaj. Ovoga puta prvi put precizan Peković. Postaje 13 poena prednosti za Daru Šafaku. 5 poena Stevana Pekovića. Johnson. Pokušaj i promašaj Kahja Oglua, isticalo je vreme za napad domaće ekipe. 38 sekundi do kraja prvog poluvremena, 35-22 vođstvo Daru Šafake. Zečević, Stefanović, Zečević dakle umesto Pekovića u završnici ovog drugog perioda. Djogo, nema pogotka, hvata tamo loptu Johnson, evo Kahja Oglua. Nije uspeo na kraju, evo i Kahja Oglu da pogodi obruč. Završeno prvo poluvreme, dakle rezultatom 35-22. Okunski i Johnson po 10 poena, Ekim 7, Johnson od toga dve trojke. Na drugoj strani Vidačić 7 poena, Peković 5. 4 trojke Daru Šafake i 3 trojke Hemofarma u prvom poluvremenu, malo ličnih grešaka domaćih. Na drugoj strani od 9 slobodnih bacanja 4 su promašili košarkaši Hemofarma. Mnogo grešaka od tamo negde 7. minuta igre, od vođstva od 10-6 u korist Hemofarma. Evo sada je 35-22, 13 poena prednosti za Daru Šafaku. Početak drugog poluvremena, treći period. Rodgers, Johnson, Ekim, Okunski i Kahja Oglu, to je petorka Daru Šafake. Ekim, pogodak Emre Ekima, 9 njegovih poena, 37-22, 15 poena prednosti za domaćina. 27-8 sekundi igre u drugom poluvremenu, lična Ekim. Zečević, Vidačić. Zečević, Savić. Savić, nema pogotka. U kontri Johnson. Johnson, Rodgers. Kahja Oglu. Promašaj Ekima. Zečević, Zečević na Okunskog.
Vidačić, Peković. Nema lične greške, međutim ponovo lopta za vršačku ekipu. Zečević je u reketu i gubi loptu Aleksandar Zečević. I dalje 37-22. Drugi minut trećeg perioda. Nastavljaju se greške i nepovezana igra naših košarkaša. Na sreću, Kahjaoglu nije bio precizan pri ovom šutu za 3 poena. Još jedna izgubljena lopta Hemofarma. Johnson sada je pogodio sebe u nogu, lopta za Hemofarm. Vidačić, Peković i prekršaj, lična greška nad Stevanom Pekovićem. Okunski, dakle faul, a prilika za Pekovića sa linije slobodnih bacanja. Dva puta je u prvom poluvremenu Peković izvodio slobodne bacanje, od 4 šuta 2 je pogodio. Dva minuta 11 sekundi igre u trećem periodu. Razjašnjavanje Pekovića i Kazara. Stevan Peković 5 poena do sada. 6. 37-23. Kahjaoglu. Okunski, Johnson. Jedna pogotka. Lopta van igre i napad za Daruša Faku. Sam je ostao i pogodio Kahjaoglu. 39-24. Ponovo 15 poena prednosti za ekipu iz Istanbula. Peković. Stiže Peković, Zečević, Đogo, Savić. 39-26. Saša Savić, prvi, zapravo 4 poena centra. Hemofarma i evo još jedne lične greške naših košarkaša, izmena u Daruša Faki. Ulazi Kosaoglu, dakle sada dva playmakera u igri, Kosaoglu i Kahjaoglu. Okunski. Kosaoglu. Trojka Kosaoglu, a 3 minute 22 sekunde igre u trećem periodu. 42-26, najveća prednost Daruša Fakije do sada, 16 poena razlike. Nije uspeo Zečević, ponovo lopta kod Zečevića i još jedna nema pogotka, tamo Savić i lopta za domaće. Lopta od noge Savića u aut i timeout za Željka Lukajića. Dakle, ne ide Vršćanima. Već evo dobrih 15 minuta, nepovezana igra, mnogo grešaka, mnogo, čini mi se, i neodgovornosti, a i važnost ovoga susreta za relativno
neiskusnu ekipu, kažem relativno, jer ima tu igrača koji su ranije igrali, kao što su Peković i Marko Ivanović, igrali su, dakle, oni, kao naravno i Vidačić, igrali su međunarodne utakmice, ali naravno ova ekipa Hemofarma prvi put u ovoj sezoni igra u jednom međunarodnom takmičenju i naravno da je svaka utakmica veliki izazov i prilika da se stekne neophodno iskustvo, a što se tiče kvaliteta, mislim da je nesporno da Vrščani imaju zavidan kvalitet, bar kada je reč o Kupu Radivoja Koraća. Još jedna lična greška. Hemofarma, lopta za Rodgersa. Koseoglu. Kahyaoglu. Rodgers. Koseoglu, Rodgers. Promašaj. Ali ispravlja to Rodgers. 44-28. 5 minuta 12 sekundi igre. Evo sada pogotka Savića. 44-30. Dakle, tu su stalno sada košarkaši Hemofarma oko ove kritične granice od 13-14 poena. 14 razlike, trenutno 44-30. Lična greška nad Stevenom Rodgersom. Ubacivanje lopte sa strane. Nema pogotka, skok Pekovića i prekršaj Koseoglua nad Stevanom Pekovićem. Lopta sa strane, Peković, Đogo Peković, Vidačić. Zečević, nema pogotka Zečevića. Ne ide Zečević u šut za 3 poena. Pokušao je Peković, neuspešno, tamo je bio i Savić i greška Kahyaoglua. Time out sada za ekipu Darušafake zatražio je Serdogan Ersoğlu. 3 minute 42 sekunde do kraja trećeg perioda, 44-30. Ističe minut odmora na zahtev trenera domaće ekipe. Lopta sa strane za Hemofarm. Dakle, Koseoglu i Kahyaoglu i dalje u igri par playmakera. Tu su još Rodgers, Okunski i sa brojem 14 u igri kapiten Mihat Mala. Savić. Saša Savić pod košem. Dobro je prevario Okunskog i Malu, ali nije pogodio. Propao je još jedan napad Vršćana, a sada greška. Greška Koseoglua i napad za Hemofarm. Vidačić.
Zečević još jednom i evo, konačno pogotka Zečevića, trojka, ukupno 5 poena Zečevića. Četvrta trojka Hemofarma. Isto toliko, zapravo 5 trojki postigla je ekipa Daruša Fake. Rodgers. 44-33, bilo je 16 razlike, sada je 11. Koseoglu i Rodgers. Uzvraća Rodgers. Trojka Stevena Rodgersa. 9 njegovih poena. 7 minuta 30 sekundi igre u trećem periodu. 47-33. Lična greška. Prekršaj nad Đorđem Đogom. Slobodna bacanja za krilnog centra Hemofarma. 2 minuta i 21 sekunde do kraja trećeg perioda. Đorđe Đogo, 4 poena do sada, jedna trojka. Đogo u prvom poluvremenu dva bacanja, jedno je pogodio, sada oba puta precizan, 47-35. Koseoglu. Rodgers. Okunski. Lopta do Rodgersa, još jednom Rodgers za tri, još jednom pogodak Stevena Rodgersa. Dakle, 12 poena Rodgersa, dve trojke zaredom, 50-35. Ponovo, dakle, 15 poena razlike. Minut i 40 sekundi do kraja trećeg perioda. Đogo, nema pogotka. Tamo ipak lopta za Savića i pogodak Saše Savića, 50-37. Koseoglu. Poslednji minut trećeg perioda. Napad Daruša Fake, Okunski. Kahyaoglu, isteklo je vreme za napad, promašio je Kahyaoglu i dalje 50-37. Vidačić ubacuje loptu u igru, Peković. Peković, Savić. Prekršaj nad Pekovićem načinio je Kahyaoglu, izmena u Daruša Faki, vratio se Johnson umesto Male. Na liniji slobodnih bacanja Stevan Peković. 46 sekundi do kraja trećeg perioda. Peković od 6 slobodnih bacanja 4 je pogodio. Sada promašaj i dalje 50-37. 50-38. Sekundi do kraja trećeg perioda, ko se ogu. Za tri poena promašaj Rodgersa. Dakle, posle one dve trojke zaredom, sada promašaj. Peković. Vidačić. Ide Vidačić. Đogo. Ne pogađa Zečević i kraj trećeg perioda. Dakle, posle 30 minuta igre,
Daruša Faka vodi protiv Hemofarma sa 50-38. Početak poslednjeg četvrtog perioda, vođstvo Daruša Fake 50-38, posle prvih 10 minuta bilo je 13-10, pa onda zaista izuzetno loša druga četvrtina Hemofarma, 35-22 za Daruša Faku i sada 50-38. Shvatili su košarkaši Hemofarma da više tu nema šta da se izgubi. Ono što je urađeno, urađeno je i sada borba do kraja ukoliko se želi u četvrtfinale. Okunski pa kose oglu. Johnson, Ekim. Ekim vrlo dobar u prvom poluvremenu, u trećem periodu ga nismo zapazili. Zaustavljen je Ekim, dakle, u tom trećem periodu. Dosta dugo nema ni pogodaka Okunskog, a sada vrlo važno, trojka Stevana Pekovića i smanjeno vođstvo Daruša Faki na 50-41. 11 poena Stevana Pekovića, on je najefikasniji košarkaš svoje ekipe. 7 poena postigao je Vidačić, 6 Savić, 5 Zečević. Na drugoj strani najefikasniji Johnson i Okunski sa po 10, Kose Oglu 3, a Rodgers sa 12 poena, prvi strelac susreta Peković. Vidačić. Promašaj Pekovića, lopta za Daruša Faku. Minut i po igre u poslednjem periodu. Kose Oglu. Tamo u reketu Hemofarma Okunski. Lična Savića i slobodna bacanja za Aleksandra Okunskog. Minut i 40 sekundi igre u poslednjem periodu. Aleksandar Okunski 10 poena do sada. Precizan sa linije slobodnih bacanja u dosadašnjem toku susreta i dalje ne greši Okunski. 11. njegov poen, 51-41. 52-41. Zečević. Vidačić. Peković. Peković, promašaj. Kose Oglu. I lična greška Stevana Pekovića. Tako je procenio Kazaro. Brisanje parketa. Bila je to četvrta lična greška Stevana Pekovića. Ubacivanje lopte sa strane, Kose Oglu. Johnson, Okunski i još jednom Okunski. 14 poena Ukrajinca, 54-41. Malo čas na početku četvrtog perioda 50-41, sada već 54-41, 13 poena prednosti. Zečević, promašaj, skok Johnsona, Kose Oglu. Dva i po minuta igre, Kose Oglu.
Johnson Okunski. Ponovo Johnson. Koseoglu. Sada Koseoglu za tri i pogađa Koseoglu trojku. 57-41. Ponovo najveća prednost u dosadašnjem toku. 16 poena razlike. Četvrti minut igre u ovoj poslednjoj četvrtini. Prodor Pekovića i lična greška. Lična greška Okunskog. Na liniji slobodnih bacanja Peković. Od 8 pokušaja, do sada 5 pogodaka sa linije slobodnih bacanja. 57-42. Tri minuta 21 sekunda igre. 14 razlike. Koseoglu. I evo pete lične greške Stevana Pekovića. Dakle, u četvrtom minutu poslednjeg perioda Peković na klupi zbog pet faulova. 57-43 vodstvo Daruša Fake. Koseoglu. Rodgers. Rodgers sam je ostao i evo još jedne trojke Stevena Rodgersa. 15 njegovih poena, 3 trojke, 60-43. Sada je 17 razlike. Vidačić. Đogo. Pogodak Đoga, 60-45. 8 poena Đorđa Đoga. Đogo posle Pekovića najefikasniji. 13 poena Peković, ali je on već van igre. Đogo 8. Ne uspeva Ekin na sreću Vršćana, ali neopreznost Vidačića. Timeout za Željka Lukajića. Dakle, koristi Lukajić pravo na time-out u ovoj poslednjoj četvrtini. 60-45 vojstvo Daruša Fake. Ističe minut odmora. Tri lične greške Hemofarma u ovom poslednjem periodu i jedna lična Daruša Fake. Petnaest razlike, podsjećam, 73-60 je bilo u Vršcu. Malo poena i ukupan broj postignutih koševa biće po svemu sudeći manji no što je to bilo u Vršcu. Okunski, Ekim, Koseoglu. Koseoglu. Dobar tamo skok Savića. Zečević. Đogo. Lična nad Đorđem Đogom. Lična greška Ekima. Još jedan na liniji slobodnih bacanja Đogo. ...60-46. 9. poen krilnog centra vršačke ekipe. I oba puta precizan Đogo. 60-47. 13 razlike. 5 minuta 12 sekundi igre u
poslednjem periodu, posle oglu. Posle oglu. Nema pogotka, dobar skok i još jednom Savića. Zečević za tri. Skok Okunskog. Posle oglu. Posle oglu Rodgers. Smiruje napad svoje ekipe Steven Rodgers. Kaj Rodgersa Zečević, Okunski i izgubljena lopta, Vidočić. Đogo, Zečević još jednom sa istog mesta i evo konačno pogotka Zečevića, 60-50, bilo je 60-43. Trojka Aleksandra Zečevića, njegova druga trojka, ukupno 8 njegovih poena i smanjeno vođstvo Daruša Fake. 10 razlike, 7 minut poslednje četvrtine, posle oglu. Johnson Rodgers, nema koša, gubi tamo loptu Đogo, neoprezan je bio Đogo, ljut je na njega Lukajić. Vraća se u igru kapiten Mala. Kose oglu. Rodgers. Sam Johnson ide kose oglu, lična greška Vidočića. Lopta sa strane, Johnson je vraća u igru. Rodgers kose oglu. Johnson kose oglu. Rodgers. Ističe vreme za napad. I evo, u poslednjem sekundu uputio je udarac Mala, ali je vreme za napad isteklo i lopta pripada Vršćanima. Evo i semafora. Ispunjen bonus Vršćana. 10 poena razlike, 60-50 od Daruša Fake, klupa Hemofarma. Treba sada izdržati ovih 2,5 minuta. Stefanović, Vidočić, Đogo, Zečević i Savić, to je petorka Hemofarma. Savić, Vidačić. Ide Vidačić, prolazi Dragoljub Vidačić i strašno važan poen, 60-52. Odlučio se za prodor Vidačić, otvoren mu je bio put ka košu, nisu stigli da ga blokiraju domaći košarkaši. 60-52, samo 8 razlike, a podsjećam u četvrtom minutu bilo je 60-43. Dakle, dugo već, gotovo 4 minuta poen nisu postigli domaći košarkaši. Vidočić je postigao 9 poena. Na liniji slobodnih bacanja sada Aleksandar Okunski, minut i 47 sekundi do kraja utakmice, 60-52. Posle 4 minuta i 13 sekundi igre, Daruša Faka postiže poen, 62-52, 10 razlike.
Vidačić, 16 poena Okunskog. Vidačić. Vidačić još jednom... Ostao je sam Dragoljub Vidačić i još jednom pogodak. 62-54, minut 28 do kraja. Kahja Oglu. Kahja Oglu iz velike daljine odlučio se za šut, promašio je i ide napad. Hemofarma. Poslednji minut. Zečević pa sada promašaj tamo Đoga, evo Stefanovića. I nameran faul, nesportska lična greška Johnsona. Biće to dva slobodna bacanja za Ivana Stefanovića i posle toga lopta sa strane. Dakle, treći faul Daruša Fakije bila je ova nesportska lična Johnsona. 51 sekunda do kraja utakmice, 62-54. Klupa Hemofarma, odlučujućih 50-ak sekundi. 8 poena prednosti za Daruša Faku. Dakle, nedostaje im 5 poena još. 13 razlike bilo je u Vršcu. Evo vidite, neuobičajen prizor za sportsku dvoranu u Istanbulu, sportsku dvoranu u kojoj igraju Efes Pilsen i Daruša Faka. Nema mnogo gledalaca, kapacitet je oko 5000, kažem, ovom susretu je zbog finala Kupa Turske u futbolu prisustvovalo tek negde oko 1500 gledalaca. Stefanović, dva slobodna bacanja, prvo promašuje. Stefanović je postigao 3 poena. Jedan sa linije slobodnih bacanja, evo, pogotka, 62-55. I lopta za Vršćane. Đogo, Zečević. Četvrta lična greška Daruša Fake u četvrtom periodu. Bio je to faul Rodgersa nad Zečevićem. Lopta sa strane, Zečević ka Vidačiću i sudije sada pokazuju da je ovo lopta za domaćina. Poklon domaćinu jer poslednji je loptom igrao domaći košarkaš. 37 sekundi do kraja utakmice. Okunski pogađa. Okunski, 64-55. Evo vidite, 34 sekunde do kraja utakmice. 64-55 pogodak Okunskog, njegovih 18 poena, 9 razlike. Još jedan time-out, ovoga puta za Željka Lukajića. Evo, vidite semafor, po 5 ličnih grešaka i jedni i drugi sada. A Stevan Peković je u prvom delu ove poslednje četvrtine već napustio igru zbog 5 faulova. Jedini košarkaš do sada sa 5 ličnih grešaka, Stevan Peković. Ali 34 sekunde do kraja utakmice i izuzetnog rezultata. Deli vršačke košarkaše, neprecizan Stefanović. Oba puta promašaj Stefanovića. Rodgers
sada promašaj tamo domaćih i lopta je za Hemofarm. 21 sekunda do kraja, aut za našeg predstavnika. Zečević, trči Zečević loptom, lična Johnsona, faul nad Zečevićem. 64-55, na liniji slobodnih bacanja biće Aleksandar Zečević, Koseoglu u igri. 16 sekundi do kraja utakmice, 64-55. Zečević, 8 poena do sada, 9. 64-56. Smiren je sada Zečević, 64-57. 10 njegovih poena, još 10 sekundi do kraja, 66-57. Odmah faul, faul nad Vidačićem. 10 sekundi do kraja utakmice, faul nad Dragoljubom Vidačićem. Dragoljub Vidačić za nijansu bolji od ostalih u ovom meču. Izuzetno važne poene postigao je u ovoj četvrtoj četvrtini. Dva puta se odlučio na šut i dva puta pogodio. Sada prvi put neprecizan sa linije slobodnih bacanja, 66 koševa poena Daruša Faka i evo 58. poen Hemofarma, 8 razlike. Evo od table trojka Nihata Male, Zečević, zapravo Đogo, evo Savića i kraj utakmice u Istanbulu. Hemofarm je zaista postigao ogroman uspeh. Podsećam, njihov cilj pred početak sezone, kada je reč o Kupu Radivoja Koraća, bio je plasman u grupu, a evo košarkaši Hemofarma ne samo da su se plasirali u osminu finala, nego evo sada prolaze i u četvrtfinale. Nije ovo bila, bog zna kako, kvalitetna partija vršačkih košarkaša, ali ostaje zabeleženo da su se Vršćani u svojoj prvoj sezoni na međunarodnoj sceni plasirali u četvrtfinale Kupa Radivoja Koraća. Daruša Faka, Hemofarm, 69-58. Atmosfera u Palati sportova na Novom Beogradu, gde se očekuje utakmica 15. kola Winston Juba lige između Beopetrola i Hemofarma. Deo ove sjajne atmosfere prave i vršački džokeri, navijači Hemofarma koji su još jednom doputovali da pomognu svojoj ekipi ovog puta u prvenstvenom duelu, u veoma važnoj utakmici i za jedan i za drugi tim. Čini se da je ovaj meč mnogo važniji za domaći sastav koji se nalazi u izuzetno teškoj situaciji. Beopetrol je 11. sa 4 pobede i 10 poraza i ta alarmantna situacija u taboru ekipe sa Novog Beograda izgleda da je izaziva mnogo nervoze kod njih samih, jer su se domaći potrudili zaista da pokažu da su čvrsto rešeni da idu na sve ili ništa na ovoj utakmici već pre njenog početka. Košarkaši Hemofarma žalili su se pred početak utakmice na isuviše glasnu muziku koju je puštao čovek koji se naziva disk džokej u ovoj dvorani. A isto tako sve su uradili da one moguće i sportskim reporterima, među kojima i moja malenkost, da ne mogu da obave svoj posao kako valja. Tako da
Ja sada na tribinama Palate sporta u Novom Beogradu ličim na sve, samo ne na sportskog komentatora koji je na radnom mestu. Ali šta je tu je, mi ćemo večeras prisustvovati ovoj izuzetno važnoj utakmici.